Evo, s obzirom na to da predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev prvi put stiže u zvaničnu posjetu Bosni i Hercegovini, svečano je i dočekano ovdje ispred zgrade predsjedništva Bosni i Hercegovine uz vojne počasti i prisustvo sve tri člana predsjedništva Bosni i Hercegovine, Željke Cvijanović, Denisa Bećirovića i Željka Komšića. Nakon svečanog dočeka članovi predsjedništva zajedno sa Alijevim ušli su u zgradu predsjedništva Bosni i Hercegovine gdje u ovim trenucima traje susret dviju delegacija, nakon toga će biti upriličen i zvanični sastanak delegacije Azerbejdžana i Bosne i Hercegovine, kad se očekuje da se potpiše zajednička deklaracija o strateškom partnerstvu između Azerbejdžana i Bosne i Hercegovine, koju je ranije jučer predsjedništvo Bosne i Hercegovine usvojilo na sjednici. Dan ranije došao je dio delegacije Alijeve, tu je bio i ministar ekonomije ove zemlje koji se sastao sa predsjedavajućom, odnosno sa predsjedavajućom vijeća ministara Bosne i Hercegovine Borjanom Krišto, sa ministrom Stašom Košarcom, ali i sa premijerom Federacije Bosne i Hercegovine Fadilom Novalićem. Dakle, preko 100 članova delegacije Azerbejdžana boravi danas ovdje u Sarajevu. Brojne teme su također na stolu. Ono što je poznato da ekonomska razmjena između Bosne i Hercegovine i Azerbejdžana nije na nekom velikom visokom nivou. Ovo je upravo prilika da se ta ekonomska razmjena podigne na veći nivo. Nešto oko 7 miliona maraka bila je prošlogodišnja razmjena između Bosne i Hercegovine i Azerbejdžana. Također velika prilika za Bosnu i Hercegovinu jeste jačanje veza sa Azerbejdžanom zbog druge isporuke, odnosno drugog plinovoda kada je riječ o snabdjevanju plina Bosne i Hercegovine. Ovaj put bi Bosna i Hercegovina mogla da iskoristi upravo Azerbejdžan. Također Bosna i Hercegovina je poznata kao turistička destinacija, sve više turista iz Azerbejdžana dolazi u našu zemlju. Također brojni sporazumi oko turizma mogli bi danas biti potpisani. Sve to čeka nas evo u narednom periodu. Vidjet ćemo šta će biti još na sastanku. Zvanično obraćanje je planirano u 13 sati kada ćemo im imati više informacija. Toliko za ovo uključenje.